Svoje glasačko pravo na sindikalnim izborima koji su trajali 2 dana iskoristilo je 8090 radnika koji su svoju podršku dali listi čiji je nosilac Miodrag Ranković. Za ovu listu glasao je 7941 radnik u procentima 56,46%, dok je nevažećih listića bilo 149. Jedinstvena lista sindikalne organizacije EPS Kolubara Miodrag Ranković Pici dobila je 7941 glas u procentima 56,46%. Najbolji odziv zabeležen je u Preradi, Tamnavi Zapad, površinskim kopovima, metalu i uslugama, a najmanji u direkciji, građevinaru i univerzalu. Od ukupnog broja upisanih birača, koji iznosi 14.063, izašlo je 8.090, što procentualno iznosi 57,52. Nevažećih listića bilo je 149. Tako da, jedinstvena izborna lista sindikalne organizacije EPS Kolubara je dobila, odnosno za nju su glasalo 7.941 birača, u procentualno iznosi 56,46%. I daćemo pregled izlaznosti po našim organizacionim jedinicama. Ono izgleda ovako. Površinski kopovi 53,23. Metal 50,68. Prerada 68,50. Tamnava Zapadno polje 72,41. Direkcija 47,18. Usluge 67,93. Građevinar 56,79. Ugostiteljstvo 60,04 i univerzal 55,55. Konačni rezultati izbora biće saopšteni nakon što prođu rokovi za eventualne prigovore. Centralna izborna komisija konačne rezultate sindikalnih izbora objavit će nakon isteka zakonskog roka za žalbu.